Poštovani gledaoci, ovo su Zlatiborske vesti za 3. novembar. Vozači u Srbiji od 1. novembra pa do 1. aprila moraju na svojim vozilima da imaju sve 4 zimske gume, saopštila je Agencija za bezbednost saobraćaja. Apeluju da vozači koriste zimske gume čak i kada na putu nema snega, leda i poledice, uz obrazloženje da na niskim temperaturama letnje gume gube svoja svojstva, znatno lakše proklizavaju i imaju duži zaustavni put. Ulice prekrivene snegom i ledom su slike koje smo zbog veoma toplog leta i lepe jeseni brzo zaboravili, pa nam se čini da je priprema automobila za zimu posao do čije realizacije ima još vremena. Međutim, pravilnik koji reguliše ovo pitanje sve vozače obavezuje da od 1. novembra sve 4 gume moraju biti zimske. Želim da podsetim građane da znaju važnost zimske gume zbog samih njenih performansi, koja za razliku od letnje gume je mekanija i omogućava veći stepen prijanjanja same gume za podlogu. Drugo, zna se šta je prateća oprema koja ide u zimskom periodu i ono što je najbitnije da naši građani dobro pripreme svoja vozila ukoliko idu na neka dalja putovanja gde već znaju da je pao sneg, znači u tom slučaju obavezno zimska guma, lanci, da provere tečnost u svojim vetrobranskim za svoja vetrobranska stakla i da obrate pažnju na rad motora, da zimi je veća potrošnja u svakom smislu jer se i grejemo i ima opterećenost motora zbog same hladnoće koja je spolja, te malo mu više vremena treba da dostigne svoju radnu temperaturu. Zimske gume su daleko bezbednije za vožnju. Po klizavom i snegom pokrivenom putu, pri brzini od 50 km na sat, zaustavni put prilikom kočenja može da se skrati i do 20 metara. Nadležni savjetuju vozače da poštuju odluku o korišćenju zimske opreme, prvenstveno zbog bezbednosti saobraćaja, ali i da bi izbegli plaćanje kazne koja se za fizička lica kreće od 6 do 20.000 dinara, a za pravna lica od 100.000 do 800.000 dinara. Turistička organizacija Zlatibor je u saradnji sa Turističkom organizacijom regije Zapadne Srbije uredila još jedan vidikovac sa koga se može uživati u nezaboravnom pogledu na zlatiborsku prirodu. Nakon uspešno završenog projekta gradnje prvog vidikovca na brdu Gradina, na Zlatiboru je uređen još jedan vidikovac na Obadovom brdu. Na svega 6 km udaljenosti od centra Zlatibora napravljen je vidikovac sa koga se pogled pruža na padine Tare, Mokru Goru, ravnicu Braneškog polja, raštrkana seoska domaćinstva Šljivovice, a kupalište Jokino Vrelo se vidi kao na dlanu. Do vidikovca se sa Zlatibora stiže putem koji je većim delom asfaltiran. Posljednjih 500 metara je utabana prirodna staza, a preporuka turističke organizacije Zlatibor je da se tih 6 km pređe laganom šetnjom ili biciklom kako bi se na najbolji mogući način uživalo u prirodi i svežem vazduhu. U specijalnoj bolnici Čigota na Zlatiboru danas i sutra pacijente će pregledati stručni saradnik sa Medicinskog fakulteta iz Beograda, profesor dr. Mirjana Šumarac-Dumanović, endokrinolog. Dinar je ojačao prema evru za 0,2% u odnosu na prethodni dan i zvanični srednji kurs iznosi 118,82 dinara za evro, što je nova rekordna vrednost domaće valute prema novčanoj jedinici eurozone u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je također ojačao za 0,3% na 101,88 dinara za 1 dolar. U biblioteci Ljubiša Rađenić sinoć je održana promocija knjige Srebrenica, laži podvala srpskom narodu Ljiljane Bulatović-Medić. O zabludama i medijskim neistinama koje se spočitavaju srpskom narodu u vezi sa Srebrenicom prisutnima je pored autorki govorio i Miloš Milovanović, predstavnik rukovodstva opštine Srebrenica i predstavnik boračke organizacije Republike Srpske i Srebrenice. Najnovija knjiga Ljiljane Bulatović-Medić Srebrenica, laži podvala srpskom narodu predstavlja istinski dokument kojim se razotkriva zlotvorska laž, cinična i fašisoidna podvala Srbima da su izvršili nepostojeći genocid nad muslimanima. Ta zlokobna laž o srpskom genocidu u Srebrenici, kako navodi autorka knjige, kovana je na zapadu između Klintona i Izetbegovića, kako bi se opravdali svi zločini i genocidi nad Srbima od Jasenovca do danas od strane zapadnih sila i njihovih satelita. Knjiga je u stvari četvrta iz tog ciklusa mog pokušaja da napravim jednu biblioteku istine o stradanju naroda, a posebno i prvenstveno srpskog naroda, jer je o stradanju srpskog naroda najmanje do sad napisano, za razliku od tog pogromaškog pisanja i smišljanja i izmišljanja elemenata da bi se srpski narod optužio da je genocidan. Evo ovih dana je i Bramerc došao u Beograd da nam posoli pamet i da kaže kako mi nismo dovoljno
svesni da smo mi genocidni, a ja bih voljela da je bar jednu od ovih knjiga uzeo u ruke, da je pročitao, možda i jeste, ali oni ne čitaju ništa osim optužnice koju su spremili osnivanjem Haškog tribunala. O stradanju srpskog naroda Ljiljana Bulatović-Medić do sada je objavila 21 knjigu. Srebrenica, laž i podvala srpskom narodu, kao i sva ostala dela, nastala su iz ljubavi prema narodu i prema istini koju autorku drži od pisanja prve knjige pa do danas. Promocija ovog dela u Čajetini probudila je interesovanje velikog broja sugrađana. Osim što ste oaza zdravog života, da ste i oaza zdrave duhovnosti. Tako da je zaista podsticajno da večeras ovde govorim, jer vi ste ovde blizu, mnogi blizu Drini, mnogi od vas znaju i iskustvom i interesovanjem i životom šta tamo zaista jeste. A osim toga, najteže od svega toga jeste odgovor na pitanje zašto Srebrenica. Koreni pravoslavlja su tamo, koji su donedavno zatirani, koji su donedavno nismo znali da postoji, na primjer, iz 6. veka pravoslavno crkvište tamo. Nismo znali da je do 1232. godine u Srebrenici mitropolija pravoslavna hrišćanska otvorena. Zato Ljiljana Bulatović-Medić u ovoj knjizi o podvali koja se zove Srebrenica nebrojenim dokazima brani obraz srpskog naroda. Suština ove knjige je dokazima oboriti laž o genocidu u Srebrenici kako bi nam unuci saznali pravu istinu da su Srbi samo branili svoje živote. Pozorišna predstava Škola za ljubavnike bit će izvedena u Domu kulture u Čajetini u petak 10. novembra sa početkom u 20 časova. U predstavi igraju Milan Kalinić, Jelena Rakočević i Milan Vasić. Tekst i režiju potpisuje Bojan Stojčetović. Organizator je Sportski centar Čajetina, a cena ulaznice je 200 dinara. Streličarski klub Zlatiborac održao je u Čajetinskom Novom parku promociju za sve zainteresovane. Prisutni su bili u prilici da se upoznaju sa ovom veštinom, kao i da se okušaju u gađanju lukom i strelom u metu. Treneri ISK Zlatiborac upoznali su prisutne sa tehnikama i načinima ispaljivanja hica u metu, kao i osnovama pravilnog stava i držanja luka. U klubu se nadaju da bi ova, kao i naredne promocije koje su u planu, mogla dodatno doprineti buđenju interesovanja lokalne javnosti za ovaj sport. Koristimo još ove lepe dane da promovišemo ovaj sport koji je slabo afirmisan kod nas, ali radimo na povećanju interesovanja. Pa zadovoljni smo, veliki broj ljudi što mlađih uzrasta, što starijih uzrasta je danas bio tu, probali su, imali smo na kraju jedno mini takmičenje, simboličnu neku nagradu za najboljeg mladog streličara i za najboljeg streličara smo podelili. Treniramo ponedjeljkom, sredom i četvrtkom od 7 do pola 9 u prostorijama osnovne škole Dimitrije Tucović. Svi zainteresovani su dobrodošli na naš trening. U pretposlednjem 14. kolu jesenje polusezone Srpske lige Zapad fudbaleri Zlatibora će u nedelju od 13:30 gostovati u Lajkovcu ekipi Železničara. Fudbaleri Čajetine će u istom terminu gostovati ekipi Omladinca iz Zdravčića u okviru 13. kola Zlatiborske okružne lige, a kadeti Zlatibora će u nedelju od 13 časova gostovati ekipi Jasena u Brodarevu, dok će Petlići dočekati Slobodu. Košarkaše Zlatibora u 4. kolu Košarkaške lige Srbije očekuje sutra u 18:30 gostovanje ekipi OKK Beograd. Čajetinci se pred ovaj meč nalaze u grupi timova koji su ostvarili dve pobede, dok Beograđani imaju pobedu manje. Juniori Zlatibora će sutra od 11 časova u dvorani Sportskog centra Čajetina dočekati Kraljevačku Slogu u okviru 2. kola Međuregionalne lige Centar. Kadeti će također u 2. kolu istog takmičenja gostovati Šumadiji 1991 u Kragujevcu. Takmičenje će započeti i mlađi pioniri koji će u 1. kolu regionalne lige sutra od 11 časova gostovati ekipi Užica. Odbojkašice Zlatibora će drugu sedmicu uzastopno gostovati. Ona će u 4. kolu 1. B lige sutra od 18 časova igrati u Ivanjici sa istoimenom ekipom od koje su nedavno sa 3-1 poražene u finalu prvog stepena kup takmičenja. Pionirke odbojkaškog kluba Zlatibor će posle pobede nad Lotosom na otvaranju Lige Zlatiborsko-Moravičkog okruga dočekati ekipu Požeškog Starsa. Kadetkine će svoje ligaško takmičenje početi u nedelju od 17 časova kada će dočekati odbojkaški klub Čačak.
U Srbiji sutra ujutru može biti sumaglice uz promenljivu oblačnost. Ujutru se razvedrava po Vojvodini uz pretežno sunčano vreme, dok u centralnim i južnim krajevima razvedravanje nastupa u toku pre podneva i sredinom dana. Duvaće vetar slab promenljiva, popodne i uveče slab do umeren jugoistočni u Pomoravlju i Podunavlju. Pritisak iznad normale. Minimalna temperatura kreteće se od 2 do 6, a maksimalna dnevna od 12 do 16. U Užičkom regionu u subotu ujutru sumaglica i promenljiva oblačnost. Zatim dolazi do postepenog razvedravanja uz pretežno sunčano vreme tokom dana. Vetar slab promenljiv, popodne istočni i severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura kreteće se od 2 do 4, a maksimalna dnevna od 12 do 14, na Zlatiboru do 10 stepeni. U nedelju toplije sa dužim sunčanim periodima, u slabo izraženo na oblačenje popodne na zapadu i severu Srbije. U Pomoravlju i Podunavlju će duvati umeren jugoistočni vetar, u južnom Banatu pojačan. To će biti relativno topla varijanta Košave koja će duvati i u ponedeljak i utorak. Informacijom o vremenu završavamo današnje vesti. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatan vikend.